Poštovani gledaoci, dobroveče. Evo nas na kraju još jedne radne nedelje i bit će ovo poslednje izdanje samo za ovu nedelju, naravno, Hronike televizije Priboj. I pogledajmo zajedno na početku Hronike šta je to što smo od važnih vesti i događaja zabeležili za vas. U Zlatiborskom okrugu još 186 novozaraženih, u Priboju potvrđeno 10 novih slučajeva infekcije koronavirusom. Na bolničkom lečenju u Zlatiborskom okrugu 416 COVID pozitivnih pacijenata, od kojih je 14 na respiratoru. U Priboju hospitalizovane 72 COVID pozitivne osobe. Ni posle godinu dana od početka pandemije koronavirusa mnogi nisu naučili da pravilno odlažu iskorišćene zaštitne maske koje se mogu videti razbacane na svakom ćošku. Vlada Republike Srbije uložit će u ovoj godini 300 miliona dinara u aerodrom Ponikve, saopštio danas u Užicu direktor aerodroma Srbije Mihajlo Zdravković. Nakon što je sa 20 miliona dinara finansiralo prvu fazu radova na pešačko-biciklističkoj stazi u Starom Priboju, Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija odobrilo novih 15 miliona dinara za nastavak radova. Raspisan tender za izgradnju transfer stanice čvrstog komunalnog otpada sa reciklažnim dvorištem u selu Čelice, potvrdio za našu televiziju direktor regionalne sanitarne deponije Banjica Ljubenko Vasiljević. Na teritoriji opštine Čajetina uskoro počinje sa radom komunalna milicija. Ovog vikenda pribojski košarkaši gostuju, dok rukometaši, fudbaleri, košarkašice i odbojkašice svoje mečeve igraju na domaćem terenu. Iako u subotu kalendarski stiže proleće, vreme za vikend zimsko, najniža temperatura od minus 3 do 0, a najviša od 3 do 7 stepeni. Štedi i pobedi. Dinarska i devizna štednja. Čekamo vas u preko 180 ekspozitura u Srbiji. Banka Poštanska štedionica. Najduže se znamo. U Zlatiborskom okrugu COVID-19 u poslednjih 24 sata potvrđen je kod 186 lica. Najveći broj novoinficiranih ponovo beleži Užice 57. U Arilju je zabeleženo 37 novih slučajeva infekcije, u Bajnoj Bašti 20, u Čajetini 15, a u Priboju 10. U ostalim opštinama Zlatiborskog okruga broj novoinficiranih manji je od 10. Od početka epidemije u Zlatiborskom okrugu broj onih koji su zaraženi virusom korona je 22.250. U Srbiji raste broj obolelih od virusa korona. Epidemiolozi podsećaju da novi soj virusa brže daje tešku kliničku sliku i da se brže širi. U COVID bolnicama i izolacionim odeljenjima na području Zlatiborskog okruga hospitalizovano je 439 pacijenata, od kojih je 416 COVID pozitivno. Na respiratorima je 14 osoba, u Užičkoj bolnici 13, a u Pribojskoj COVID bolnici 1 osoba. U Priboju je potvrđeno još 11 novih slučajeva infekcije koronavirusa. Nakon nekoliko dana u Pribojskoj bolnici, juče je bilo više otpusta od prijema. Na bolničko lečenje primljeno je 5, a na kućno lečenje upućeno je 12 pacijenata. Trenutno u ovoj bolnici leče se 72 osobe. U izolacionom bloku Prijepoljske bolnice hospitalizovano je 10 pacijenata sumnjivih na COVID, dok je u Novoj Varoši hospitalizovano 8 pacijenata kod kojih je potvrđen virus COVID-19. U trijažnim ambulantama u Zlatiborskom okrugu tokom jučerašnjeg dana pregledano je blizu 1300 osoba, u Priboju 74, Prijepolju 72 osobe, u Novoj Varoši 25, dok se u Čajetini na pregled javilo 116 osoba. Najviše pregleda obavljeno je u Užičkom domu zdravlja 330. I pored uvedenih novih mera za sprečavanje širenja epidemije, imunizacija stanovništva se odvija prema rasporedu, a Evropska agencija za lekove saopštila je da je vakcina kompanije AstraZeneca bezbedna i efikasna u zaštiti od COVID-19. U Čajetinskom domu zdravlja vakcinacija stanovništva protiv virusa korona počela je 18. januara. Za sada se vrši vakcinacija građana prema spiskovima prijavljivanja
i do sada je vakcinisano oko 3800, a revakcinisano oko 2000 ljudi. Juče je na dva vakcinalna punkta imunizaciju izvršilo 140 lica. Vakcine koje su trenutno dostupne građanima u Domu zdravlja u Čajetini su Sinefarmova, Pfizerova i AstraZeneca. Ruskom vakcinom se za sada ne vakciniše stanovništvo ovog mesta, a vakcinacija protiv COVID-19 vrši se prema spiskovima prijavljenih e-upravi. Građani koji su pozvani, koji se nalaze na spiskovima, ti građani mogu dobiti tu vakcinu za koju su izrazili želju. Uglavnom se je odziv dobar i uglavnom ljudi dolaze, takođe i za revakcinaciju pozivamo telefonski putem, imamo znači naš lokalni call center, a takođe je uprava šalje poruke, tako da su to neke dve potvrde dolaska na vakcinaciju ili na revakcinaciju. Do sada je otprilike vakcinisano oko 3800 ljudi, revakcinisano je negde oko 2000, da kažem. Za vakcinaciju se za sada najviše javljaju stariji sugrađani, ali je sve više i mlađih. U narednom periodu, kaže doktorka Bojović, očekuje se da će ih biti sve više, imajući u vidu opštu zdravstvenu sliku građana. Nešto je veći broj poslednjih, recimo, desetak dana, odnosno nešto je veći broj prvih pregleda u COVID ambulanti i nešto je veći broj pozitivnih pacijenata. Ne mogu da kažem da je to drastično veće broj pregleda, ali nije drastično veći broj pozitivnih pacijenata. Što se tiče kliničke slike, i mogu da kažem da je možda čak i blaža nego u novembru i decembru, ali tad smo zaista imali i veliki broj ljudi pozitivnih, pa samim tim je veća šansa da bude teži oblik bolesti, ali i sada imamo teže oblike bolesti. Juče je na dva vakcinalna punkta Čajetinskog doma zdravlja vakcinaciju izvršilo 140 sugrađana. Doktorka Bojević je ovim putem apelovala na stanovništvo da se i dalje prijavljuju za vakcinaciju i tako preduprede bolest. A osim novo otkrivenih slučajeva COVID pozitivnih, veliki je broj i pacijenata koji su preležali ovu bolest, pa se ponovo javljaju lekaru zbog tegoba koje i dalje osjećaju. Najčešće tegobe su zamaranje, malaksalost, iscrpljenost, bezvoljnost i ovi pacijenti žale se na konstantni umor, što svakako otežava obavljanje svakodnevnih aktivnosti. Do ovih pacijenata insistira se na kontinuiranom uzimanju terapije za njihove propratne bolesti, ali i na pregledima kardiologa, neurologa, zavisnosti od toga koje tegobe imaju. Ali još uvijek su velike nepoznanice kada je virus COVID-19 u pitanju, podsjeća dr. Jasminko Toskić, neurolog. Ono što bi se postavljalo, recimo sa neurološke strane, kao važno pitanje je da li je virus neurotropan, odnosno prevedeno da li on ima afinitet, sklonost da isključivo ili predominantno napada nervno tkivo. Nije dokazana još uvijek izražena neurotropnost tog virusa, mada određena neurološka oštećenja on može da izazove. E sad pitanje je tu opet, drugo pitanje koje se postavlja je da li je to oštećenje tih nerava samim virusom ili ono što je možda izvesnije i što je možda i češće su te mikrovaskularne komplikacije za koje definitivno jeste pokazano da su veoma česte u sklopu COVID infekcije. E sad te mikrovaskularne, znači oštećenja na tim malim krvnim sudovima koji ishranjuju nerve mogu sekundarno, znači u drugom planu, da izazovu i oštećenja na tim nervima. Tako da su tu sve te tegobe, ne možemo, kao i za svaku drugu bolest, ne možemo izdvojiti samo jedan organ ili organski sistem, pa reći to je napadnuto, a ostatak organizma je zdrav. Uvijek je tu ceo organizam napadnut i ceo organizam se brani i to bi bilo ono što, ajde da kažemo na neki način, da su najčešće neurološke stvari, ne možemo ih isključivo nazvati ni komplikacijama, neurološkim komplikacijama. Kada vam se jave pacijenti sa takvim problemima, šta im savjetujete? Pa kad su u pitanju nekoliko ovih simptoma i znakova koje smo pomenuli sada, ima tu i nekih drugih u kojima bih vam još mogao dodatno
reći, ali kad su ovakve stvari u pitanju, slabost koncentracije, glavobolje, vrtoglavice, malaksalost, zamorljivost, ono što se kombinuje svakako sa opštim simptomima, tu onda naravno logično sledi i opšta terapija. Tu svakako dolazi u obzir i adekvatna ishrana. Dalje, ono što ja volim da napomenem je i određen stepen fizičke aktivnosti. Šire o ovoj temi pogledajte u emisiji TV Ambulanta odmah posle hronike. A najmlađi osnovci od prvog do četvrtog razreda ipak naredne sedmice ostaju u školskim klupama, odlučeno je danas na sastanku medicinskog dela kriznog štaba i premijerke Srbije Ane Brnabić. Na sastanku je dogovoreno da je ovo generalna odluka, ali je lokalnim štabovima ostavljena mogućnost da u skladu sa epidemiološkom situacijom u svom mestu ili regionu donesu i drugačiju odluku. Iako je medicinski deo kriznog štaba predlagao drugačije, odluka da mlađi osnovci ipak ostanu u školama i naredne sedmice doneta je na predlog premijerke Ane Brnabić i ministra prosvete Branka Ružića, nakon što su sagledani problemi koje povlači sa sobom ovakva mera, jer ne samo što su u tom uzrastu deca i suviše mala da bi sama ostajala kod kuće, već je i učenje od kuće za veći deo porodica nepremostiv problem. Mere štaba za osnovce od 5. do 8. razreda, dakle za više razreda osnovne škole, ostaju i dalje na snazi, kao i za srednje školce koji će nastavu i naredne sedmice pohađati online. Na nošenje zaštitnih maski smo već nekako navikli, ali da li smo tokom ovih proteklih godinu dana borbe sa koronavirusom stekli naviku i kulturu da pravilno odložemo iskorišćenu masku, pitanje koje smo danas postavili sugrađanima nakon što je primećeno da se na ulicama Priboja, na javnim površinama u gradu nalaze odbačene i neadekvatno odložene zaštitne maske. Bačena iskorišćena maska na ulici koju građani zaobilaze i gaze nije neuobičajena pojava prethodnih meseci ni na ulicama Priboja. Iako se gotovo svuda nalaze kante za smeće, kultura pravilnog odlaganja iskorišćenih maski sve je nepopularnija. Da li smo stekli naviku pravilnog odlaganja iskorišćene maske, pitali smo sugrađane. Takav smo narod. Prvo ne mi se ništa. Pružno. Ja papir držim u ruci i gledam prvu korpu gde ću ga baciti osnovno, jok, sad do moje kuće pođem pored zelenila, kuda je trotoar i kuda je zelenilo, toga nema šta nema, nikakvi smo, nikakvi. Gde vi odlažete masku kad je upotrebite? Ja držim, ima sad u kolima imam 15 u kaseti i samo naiđem pored bureta i samo ubacim sve 15 u bure, odjedno. Mislite li da je opasno da ovako po ulici budu maske? Pa kako nije? Kako nije? Mi nosimo možda dva dana eventualno i onda bacamo u kantu i imamo kontiner i bacimo u kontiner gdje smeće i svaki dan. Ima i svugde, brate mili, nisu kupe, 20 dinara kupiš masku, nosiš dva dana i ja šila dosta. Meni maske. Mislite da su bolje pamučne? Bolje, duple, fino, operen je, fino, ispeglan. Ne bre bolje. I onda je nigde ne bacate, je li tako? Ne, imam dvije, tri i tako menja. Mi smo to dobili iz Čačka, onda nije bilo ovdje. A recite mi da svi nosimo pamučne maske, mislite li da bi ljudi onda bacali tako po ulici? Ne bi bacali, ja mislim da ne bi. Ne bi bacali, ne znam, ne verujem. Jeste li primetili da ljudi bacaju iskorišćene maske koje kuda po gradu? Jesam, primetio sam. I šta mislite o tome? Pa nije u redu, normalno. To će biti veliki problem uopšte. Ekološki problem? Pa da. A gde vi odložite masku kad je vaša već iskorišćenje prljava? Moj u džep uvijek. Odlažem i tako i smeće od cigara. Mislite li da bi ljudi trebalo da imaju malo više svesti o tome koliko je to štetno i pogrešno? Treba, to bi normalno. Mi 100 puta po ulici. I to je strašno sramota. Veruješ da pred zgradom mojom ja uzmem, bacim u korpu. Koliko je to opasno, iskreno da vam kažem? Pa ja koliko je opasno, ne razumijem se. Ali je ružno. Ružno, stvarno. Mislite li da je to problem i ekološki, s obzirom da... Da, ekološki, nije lepo vidjeti. Onda šta znaš, ko je nosio, preći djeca, ko djeca uzimaju i tako da to uopšte nije lepo.
da ne vodimo računa, baš, baš ni malo. Kako vi odlažete vašu masku kad je iskoristite? Ja uzmem papir, zamotam i u kesu za smeće i kad nabacam smeće, bacim je u kontejner. Šta mislite o tome kad vidite ovako odbačenu masku? Ništa gadnije. Kako vi vašu masku odlažete? Upotrebljenu? Upotrebljenu držim je u kući onako i onda kad pođem na čistom bogam. A gdje je bacate kad je već isprljana? U otpad, gdje čuje. Mislite li da je opasno da ovako bacaju ljudi po ulici? Pa nego šta, to je prelazno, to je grozno, to je čista bolest. Stručnjaci kažu da nošanje maske možemo da se zaštitimo od koronavirusa, ali ukoliko se nepravilno odloži, ona može biti prava ekološka bomba, ali i izvor novih infekcija. Svakog minuta u svetu se baci 3 miliona zaštitnih maski, a plastika od koje su napravljene šire mikro i nanočestice, dok kontakt sa nepravilno odloženom, a već korišćenom maskom svakako može biti novi izvor zaraze. Pandemija koronavirusa donela je nove uslove života i pravila ponašanja za sve nas, ali bi i saznanje da je za potpuno razgradnju plastike potreban čitav jedan vek, trebalo biti početak osvešćivanja o važnosti adekvatnog odlaganja iskorišćenih maski. Sa radom je počeo centar za COVID mere gde se mogu naći najnovije verzije naredbi i uredbi i gde privrednici mogu dobiti tačne podatke o ograničenjima koje ove mere podrazumevaju sa aspekta delatnosti koju obavljaju, saopštilo je Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu. To će omogućiti da se na jednom mestu dobiju informacije o tome da li pojedini objekti smeju da rade, do koliko sati, u kom obimu, sa kojim kapacitetom, ali to je i mogućnost da privrednici postave pitanja ukoliko im neka mera nije jasna, a odnosi se na njihovo privredno društvo. Vlada Republike Srbije uložit će u ovoj godini 300 miliona dinara u aerodrom Ponikve. Tu informaciju saopštio je juče posle sastanka sa gradonačelnicom Užica, doktorkom Jelenom Raković-Radivojević, Mihajlo Zdravković, direktor aerodroma Srbija. Razgovarali smo o projektno-tehničkoj dokumentaciji, o onim koracima koje je neophodno da napravimo u sledećim danima kako bi se ova investicija što pre realizovala. Ono što je bitno i što smo zaključili jeste da ćemo u ovoj prvoj fazi raditi na produžetku celokupne piste, odnosno stavljanju u funkciju celokupne piste u dužini od 3087 metara i formiranju, odnosno izgradnje nove rulne staze sa platformom za parkiranje dva aviona. Projektanti iz Užice razvoja, znači biti uključeni sve vreme znači, u realizaciji ovog projekta. Oni će pružiti svu tehničku dokumentaciju, odnosno projektno-tehničku dokumentaciju vezano za dobijanje uslova za realizaciju ovog projekta. A Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija odobrilo je nova sredstva za nastavak radova na pešačko-biciklističkoj stazi od železničke stanice u Starom Priboju do Uvca, odnosno do granice sa Bosnom i Hercegovinom. Prvu fazu rekonstrukcije ove pešačke staze, koja se završava ovih dana, takođe je finansiralo resorno ministarstvo sa 20 miliona dinara, za predstojeće radove odobreno je još novih 15 miliona. Radovi na rekonstrukciji pešačke staze u Starom Priboju od železničke stanice prema naselju Mramorje započeti su krajem prošle godine. Ovaj projekat je rezultat dobre saradnje lokalne samouprave i Ministarstva turizma, trgovine i telekomunikacija, koje je za ovu investiciju već opredelilo 20 miliona dinara. To je bila prva faza, a ovih dana potpisan je ugovor o nastavku izgradnje pešačko-biciklističke staze do Uvca u vrednosti od 15 miliona dinara. Oni su prepoznali prvi dio ovog projekta, ova staza koja se upravo sad radi i završava, to je u dužini 2,5 km. Oni su nam naknadno odobrili još 3,5 km staze koja će ići do same granice sa državom Bosnom i Hercegovinom. I ta staza isto sadrži uređenje, asfalt, osvetljenje i još par kupa i mobilijara do same granice. Sa lepim danima neimari prijepoljske firme Rovčanin Inženjering intenzivirali su radove, a pored njenog raščišćavanja, neophodnog betoniranja, iskopa kanala i postavljanja kabala za javnu rasvetu, značajan posao je završen izgradnjom adekvatne veze ove staze sa prolazom ispod železničke stanice i visećim mostom preko Lima.
Ova staza je u završnoj fazi, ja mislim da od ponedjeljka kreću postavljanje stubova za osvetljenje, ograda se postavlja, čim počne asfaltna baza radi i postavlja se asfalt i to bi sve trebalo bude završeno u roku 20 dana do mjesec dana i nastavak radova će zavisnosti od tendera. Pored izgradnje staze do Uvca razmišlja se i o prekograničnoj saradnji i nastavku uređenja staze sve do centra susedne opštine Rudo. Mi smo započeli razgovore i u samom ministarstvu za treću fazu. To bi trebalo da bude zajednički projekt za opštine Priboj i opštine Rudo na, to bi se već zvalo, putovima napuštenih pruga. Ambasada Austrije iz Beograda je već pokazala interesovanje. Mislim da je to jedan od kapitalnih projekata i za ove opštine, i za Priboj, i za Rudo. Gogalić ističe da je pripremljena projektna dokumentacija i za buduću stazu zdravlja od visećeg mosta preko Lima, također u starom delu grada, pa sve do malog Bića i srednjovekovnog grada Jagat u dužini od 7 km. Raspisan je tender za izgradnju transfer stanice čvrstog komunalnog otpada sa reciklažnim dvorištem u selu Čelice. Na njoj će se prihvatati i pretvarati otpad sa teritorije opština Nova Varoš, Prijepolje i Priboj i prevoziti dalje na regionalnu deponiju Duboko kod Užica. Prema rečima Ljubenka Vasiljevića, direktora regionalne sanitarne deponije Banjica, tender za izgradnju transfer stanice sa reciklažnim dvorištem u selu Čelica raspisan je 17. marta, a svoje ponude ponuđači će moći da dostave zaključno sa 15. aprilom do 13 sati. Transfer stanica gradi se za potrebe opština Priboj, Prijepolje i Nova Varoš sa svrhom da se otpad koji se prikupi na teritoriji ove tri opštine odvozi u regionalni centar Duboko u Užicu. Svrha transfer stanica upravo jeste da se vrši pretovar otpada koji će se dovoziti na lokaciju koja je odabrana na teritoriji opštine Nova Varoš, to je lokacija za izgradnju regionalne deponije Banjica, znači pripada Čelicama i na teritoriji opštine Nova Varoš. To je mjesto za pretovar otpada iz razloga što se otpad sa postojećim autosmećarima ne može voziti za Užice zbog velikih troškova, zato se vrši pretovar u kontejnere gdje se vrši sabijanje otpada i smanjuju se troškovi transporta do lokacije gdje će se odlagati otpad. Pored izgradnje transfer stanice, od januara je otvoren javni poziv za izradu projektno-tehničke dokumentacije pristupne saobraćajnice i saobraćajnog priključka za sanitarnu deponiju Banjica i elektroenergetskih instalacija, ističe Vasiljević. Posle izrađene tehničke dokumentacije onda ćemo pristupiti objavljivanju novih javnih poziva gdje ćemo vršiti izgradnju dalekovoda, pristupnog puta, priključka i morat ćemo da projektujemo vodovod za potrebe transfer stanice i da izradimo vodovod za potrebe transfer stanice. Sad vidjet ćemo, znači, to neće biti sigurno u istom vremenu gotovo sve što se tiče građevinskih radova. Vrednost javne nabavke za izgradnju transfer stanice sa reciklažnim dvorištem u selu Čelice je 76.727.528 dinara bez PDV-a, a kako je ranije saopšteno, ukupna vrednost projekta je 160 miliona dinara. Plan je da transfer stanica bude stavljena u funkciju najkasnije na proleće 2022. godine. U četvrtak 18. marta održana je 23. po redu sednica opštinskog veća opštine Čajetina. Usvojeni su izveštaji o radu za prethodnu godinu Centra za socijalni rad i predškolske ustanove Radost Čajetina, kao i program za 2021. godinu Centra za socijalni rad. Javnom preduzeću Gold Gondola Zlatibor preneto je pravo korišćenja i upravljanja na objektu gondole. Kako uskoro počinje sa radom komunalna milicija na teritoriji opštine Čajetina, opštinsko veće utvrdilo je predlog odluke o komunalnoj miliciji, odluke o uniformi i oznakama, zatim odluke o usklađivanju postojećih odluka sa zakonom o komunalnoj miliciji, a na predstojećoj sednici Skupštine biće predloženo 5 članova komisije za rešavanje pritužbi na rad komunalne milicije. Zbog isteka mandata Upravnog i Nadzornog odbora turističke organizacije Zlatibor, Skupštini je predloženo da ovi organi nastave rad u istom sastavu kao i do sada. Nakon završetka javnog konkursa i predloga komisije, opštinsko veće raspodelilo je sredstva za finansiranje projekata od javnog interesa koje će realizovati udruženje u 2021. godini.
Utvrđeni su predlozi više rešenja o otuđenju građevinskog zemljišta na osnovu ispravke granica građevinskih parcela, a utvrđen je i predlog odluke o pristupanju izradi plana održive urbane mobilnosti koji će se realizovati na teritoriji opštine Čajetina u cilju izgradnje novih pešačkih i biciklističkih staza. Roditeljima budućih prvaka od ponedeljka 22. marta na raspolaganju je elektronski način upisa deteta na portalu e-uprava. U osnovnoj školi Desanko Maksimović u Priboju roditelji koji žele da svoju decu upišu u ovu školu, osim elektronski, to mogu učiniti i telefonom, zakazujući tako i testiranje kod pedagoga. Učenike koji će svoje školovanje započeti u ovoj školi očekuju moderni uslovi za rad i boravak i kvalitetan i stručan nastavni kadar. Korišćenjem opcije e-zakazivanje na portalu e-uprave, roditelji čija deca su stasala za upis u prvi razred osnovne škole moći će da pored upisa zakažu i termin testiranja kod pedagoga škole u koju upisuju dete. Prema rečima Milije Petrića, direktora osnovne škole Desanka Maksimović u Priboju, pored elektronskog načina upisa, roditelji koji žele da svog prvaka upišu u ovu školu to mogu učiniti i telefonom kod pedagoga Ljiljane Prorok. Ukoliko roditelj ne želi da koristi elektronski način zakazivanja termina upisa i testiranja, škola nudi mogućnost da roditelji zakažu u termin testiranja i upis pozivom na broj telefona pedagoga škole 064 58 78 420 od 22. marta u vremenskom terminu od 8 do 14 časova. Prethodnih godina osnovna škola Desanka Maksimović upisivala je najviše prvaka, pa je tako bilo i prošle godine kada je u klupe ove škole po prvi put selo 63 učenika. Direktor Petrić istakao je da je najmlađa gradska osnovna škola nakon potpune rekonstrukcije sada škola koja se svrstava u red savremenih i najmodernije opremljenih u Srbiji. Uslovi za rad i boravak učenika su na visokom nivou, a nastavni kadar kvalitetan i stručan, o čemu svedoče i uspesi učenika na svim nivoima takmičenja u znanju. Što se tiče škole Desanka Maksimović, važno je istaći da je ona škola koja se svrstava u red savremenih škola, opremljena savremenim nastavnim sredstvima koji doprinose poboljšanju kvaliteta nastavnog procesa. Nastavni kadar naše škole je kvalitetan i stručan kako u razrednoj, tako i u predmetnoj nastavi. Učenici naše škole postižu zapažene, da kažem, odlične rezultate zajedno sa svojim mentorima na takmičenjima opštinskim, okružnim i državnim koje se organizuje pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete. Treba istaći da je naša škola skoro pre dve godine potpuno renovirana i opremljena novim nameštajem. Naglasivši da se u školi na čijem je čelu veoma vodi računa o bezbednosti dece i zaštiti od bilo kog vida nasilja i diskriminacije, direktor Petrić poželeo je i dobrodošlicu budućim prvacima koji se upisuju u osnovnu školu Desanka Maksimović. Roditelji koji se opredele da svoju decu upišu u našu školu mogu sa sigurnošću očekivati da njihova deca dobiju kvalitetno obrazovanje i da sve vreme boravka u školi budu bezbedna i zaštićena od bilo kakvog oblika nasilja i diskriminacije. Svim budućim prvacima želim uspešan i srećan polazak u prvi razred, a naša škola je spremna da dočeka buduće prvake i ja i naši đaci i odnosno i nastavnici pripremaju uveliko dobrodošlicu. Sve informacije vezane za upis prvaka u osnovnu školu Desanka Maksimović roditelji mogu pročitati na obaveštenju istaknutom na vratima škole, na sajtu škole i Facebook stranici. Podsetimo, u prvi razred upisuje se svako dete koje do početka školske godine ima najmanje 6,5, a najviše 7,5 godina. U školskoj 2021/22. godini upis u prvi razred obavezan je za svu decu rođenu od 1. marta 2014. do 28. februara 2015. godine. Buduće prvake roditelji mogu upisivati u željene škole od 1. aprila do kraja maja, a u izuzetnim slučajevima dete se može upisati i do kraja avgusta ove godine. U vikendu pred nama pobeda je prioritet za rukometaše, ali i za košarkaše,
a za nove bodove borit će se i fudbaleri, košarkašice i odbojkašice. Svi, osim košarkaša, imaće prednost domaćeg terena. Rukometaši Priboja u subotu će dočekati ekipu Bele Palanke, koja kao i Pribojci tavori na dnu tabele Superbe lige Srbije i ima isti broj uknjiženih bodova kao i domaći rukometaši, svega 8. Pobjeda je prioritet za rukometni klub Priboj, što bi ih izvelo iz zone ispadanja. U goste nam dolazi jako nezgodna ekipa Bele Palanke. Oni kao i mi smo pretrpili određene igračke promjene, tako da nas očekuje veoma neizvestan meč. Mi nemamo pravo na kiks na domaćem terenu, tako da očekujemo od prvog do posljednjeg minuta borbenost ekipe i samim tim osvajanje veoma bitna dva boda koja nam omogućuju beg sa dna tabele. Na tabeli Superbe lige grupa Istog Zapada 12 klubova trenutno kod posljednjih 5, izuzimajući Žitorađu koja nije uspjela da upiše nijedan, razlika u bodovima je minimalna. Po 9 bodova imaju Topličani, Vranje i Jagodina, a prate ih Bela Palanka i Priboj sa po 8. Prvu poziciju za sada drži Hajduk Veljko iz Negotina sa 22, dok mu je za petama Mokra Gora sa 21 bodom. Utakmica rukometni klub Priboj, rukometni klub Bela Palanka igra se sutra od 18 sati. I košarkaše Priboja koji su zakucani za dno tabele play-out faze očekuje bitno gostovanje direktnom konkurentu za ispadanje ekipi Smedereva. Košarkaški klub Priboj je u drugu fazu takmičenja ušao sa 2 pobjede i 3 poraza, odnosno preneo 7 bodova, dok je u međuvremenu ostvario svega 1 pobjedu, ali i 5 poraza i sada ima 14 bodova. Ispred su Smederevo sa 15, koliko ima i Sloga Elit. Vrh tabele drže Jagodina, Radnički i Loznica, svi sa po 18 bodova. Fudbaleri FAP-a će posle izgubljenog meča u prvom kolu prolećne polusezone od Slobode iz Čačka pokušati da na svom terenu savladaju neugodnog protivnika, ekipu Sevojna. Na nama je znači posle poraza da pokažemo da smo dobro radili, da mi nismo baš ekipa koja je tako lagano izgubila na strani i da mi se kući uvijek više pitamo. Znači u subotu se ide na pobjedu? Apsolutno da. Meč se igra sutra od 14 sati i 30 minuta. Košarkašice Lima također kod kuće u okviru trećeg kola play-offa prve ženske regionalne lige odigraće u subotu od 15 sati utakmicu sa Rudarom 19:03 iz Bora. Iako im u goste dolazi bivši član prve ženske lige Srbije, košarkašice Lima ovoga puta potpuno kompletne pokušat će do pobjede kako bi se učvrstile na samom vrhu tabele. Preduela košarkašica u Pribojskoj sportskoj dvorani sa početkom od 12:30. Odbojkašice Priboja također će pokušati da dođu do pobjede u utakmici sa Slobodom S iz Čačka. Iako kalendarski prvog dana vikenda stiže proleće, još neko vreme ćemo morati da sačekamo na prolećne temperature vazduha. Za vikend koji je pred nama zadržat će se gotovo zimski uslovi, pa nas u subotu očekuje oblačno i hladno vreme, mestimično sa kišom, a na planinama sa snegom. Lokalno su moguće obilnije padavine. Noću i ujutru sneg ponegde i u nižim predelima. Vetar umeren, severoistočni, najniže temperature od -3 do 0, najviše dnevne od 3 do 7 stepeni. U nedelju oblačno i hladno vreme, mestimično sa kišom, a na planinama sa snegom. Vetar umeren, severoistočni, najniže temperature od -1 do 1, najviše dnevne od 3 do 5 stepeni. Vremenske prilike koje nas očekuju za vikend zadržat će se i početkom naredne sedmice. Najniže temperature u ponedeljak od -1 do +1, a najviše dnevne od 3 do 6 stepeni. Od srede nas očekuje malo toplije i uglavnom suvo vreme. Čuli ste, iako počinje proleće već sutra, malo ćemo još da sačekamo na te neke lepe proleće sunčane dane. Pred kraj hronike podsjetimo se zajedno još jednom pregleda vesti dana. U Zlatiborskom okrugu još 186 novozaraženih, u Priboju potvrđeno 10 novih slučajeva infekcije koronavirusom. Na bolničkom lečenju u Zlatiborskom okrugu 416 COVID pozitivnih pacijenata, od kojih je 14 na respiratoru. U Priboju hospitalizovane 72 COVID pozitivne osobe. Ni posle godinu dana od početka pandemije koronavirusa mnogi nisu naučili da pravilno odlažu iskorišćene zaštitne maske koje se mogu videti razbacane na svakom ćošku. Vlada Republike Srbije uložit će u ovoj godini 300 miliona dinara u aerodrom Ponikve, saopštio danas u Užicu direktor Aerodroma Srbije Mihajlo Zdravković.
Nakon što je sa 20 miliona dinara finansiralo prvu fazu radova na pešačko-biciklističkoj stazi u Starom Priboju, Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija odobrilo novih 15 miliona dinara za nastavak radova. Raspisan tender za izgradnju transfer stanice čvrsto komunalnog otpada sa reciklažnim dvorištem u selu Čelice, potvrdio za našu televiziju direktor regionalne sanitarne deponije Banjica Ljubenko Vasiljević. Na teritoriji opštine Čajetina uskoro počinje sa radom komunalna milicija. Ovog vikenda pribojski košarkaši gostuju, dok rukometaši, fudbaleri, košarkašice i odbojkašice svoje mečeve igraju na domaćem terenu. Iako u subotu kalendarski stiže proleće, vreme za vikend zimsko, najniža temperatura od -3 do 0, a najviša od 3 do 7 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko za večerašnje izdanje Hronike. Mi vam se zahvaljujemo što ste bili sa nama i večeras. Preporučujemo vam da ostanete uz televiziju Priboj večeras i na predstojećeg vikenda i naravno želimo vam prijatno veče i prijatan predstojeći vikend.